Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta Tuzlanskog kantona među prvima u Bosni i Hercegovini donijelo je pravilnik o radu sa djecom sa poteškoćama u razvoju. Paralelno sa tim procesima radili su na izradi strategije za uključivanje djece sa poteškoćama u redovan obrazovni sistem. Strategija je jedan zaista obiman dokument, rađena je u saradnji sa organizacijom Save the Children. Ono što je možda najbitnije je da ćemo izbjeći institucionalizaciju djece sa poteškoćama u razvoju. Na području Tuzlanskog kantona otvoreno je i 6 novih resursnih centara kada je u pitanju inkluzija, odnosno poštivanje prava sve djece na obrazovanje, počev od predškolskog uzrasta do visokog obrazovanja. Također su više od 64 ustanove osnovnog obrazovanja uposleni defektolozi i edukatori rehabilitatori sa 46 punih normi. Te naravno, evo, moram napomenuti ovaj program Federalnog zavoda za zapošljavanje gdje smo evo uveli u nastavu novih 29 zaposlenika iz ovog domena edukacije i rehabilitacije. Strategija za uključivanje djece sa poteškoćama u obrazovanje ima 5 mjera koje imaju za cilj da u sedmogodišnjem periodu naprave sistemski iskorak reorganizacije načina podrške i rada sa djecom sa poteškoćama u obrazovnom sistemu. Treba da se radi i na osiguranju, znači sveobuhvatne podrške učenicima, na kontinuiranom profesionalnom usavršavanju nastavnika, na podršci porodicama djece s poteškoćama u razvoju, adekvatnog uključivanja nevladinog sektora i adekvatnog finansiranja, naravno, inkluzivnog obrazovanja i svih mjera podrške za djecu s poteškoćama. Vlada Tuzlanskog kantona će u narednih 7 godina za svaku godinu obezbijediti po pola miliona konvertibilnih maraka za realizaciju ovog projekta. Uključivanje djece sa poteškoćama u razvoju, redovno obrazovanje i druge društvene procese je dvosmjerna ulica. Što više dajemo, više dobijamo.